Na platou Islamskog kulturnog centra Sultan Ahmed u Zenici otkrivena je spomen ploča o Zeničkoj rezoluciji. Muftija Zenički Hafiz dr. Mevudin Efendija Dizdarević je kazao da je cilj manifestacije osvijestiti važnost događaja koji se desio tokom Drugog svjetskog rata 1942. godine, u kojem je Zenička bošnjačka elita iskazala najveličanstvenije humanističke, religijske i univerzalno etičke vrijednosti. Dakle, na današnji dan, ili da budem precizniji, jučerašnji dan potpisana je Zenička rezolucija kao akt volje opredjeljenja bosansko-hercegovačkih bošnjaka, muslimana u Sultan Hamidovoj medresi, same elite bošnjačke zajednice Zenice, da spasi, da pomogne, da spasi od genocida, da spasi od progona bosansko-hercegovačke Rome. U tom pogledu, tim aktom su spašeni mnogi životi bosansko-hercegovačke Roma i na taj način su Zeničani, u stvari Zenička, elita posvjedočila jednu opredjeljenost univerzalno humanističkim ciljevima, dalje islamsko-etičkim i naravno kao izraz jedne svojevrsne građanske hrabrosti. Senija Milišić, učesnica u manifestaciji otkrivanja spomen ploče u znak sjećanja na Zeničku rezoluciju, istakla je da je muslimansko građanstvo i vjerska inteligencija donijela ovu rezoluciju kako bi zaštitili ugrožene kategorije stanovnika u Drugom svjetskom ratu od strane ustaškog režima NDH. A Zeničkom rezolucijom se traži zaštita Roma i u toj akciji se uspjelo. Tako da, pored rezolucija građanske hrabrosti iz 1941. godine donesenu u 12 gradova Bosne i Hercegovine, gdje se stalo u zaštitu susjeda, zaštitu građana srpske i jevrejske nacionalnosti, muslimanska inteligencija, muslimansko građanstvo i u krajnjoj liniji muslimani, odnosno bošnjaci, su bili i stali na stranu antifašizma. 26. maja 1942. godine u Sultan Ahmedovoj medresi u Zenici potpisana je Zenička rezolucija, dokument koji je spasio zeničke i bosansko-hercegovačke Rome sigurne smrti u Jasenovcu. Zeničku rezoluciju donijelo je 27 uglednih muslimanskih intelektualaca koji su tada Rome proglasili muslimanima kako bi spriječili njihovo odvođenje Zenice, ali i cijele Bosne i Hercegovine u logor Jasenovac, gdje bi kao i Romi iz Hrvatske bili osuđeni na sigurnu smrt. Potpisom Zeničke rezolucije i aktivnostima koje su uslijedile nakon toga, romska etnička skupina u Bosni i Hercegovini djelimično je spašena od progona fašista u nezavisnoj državi Hrvatskoj.